centra Beograda uvodi se takozvana ekskluzivna pešačka faza koja bi trebalo da omogući veću bezbednost pešaka i bolju protočnost saobraćaja. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić i gradski sekretar za saobraćaj Dušan Rafailović održali su prezentaciju novog režima saobraćaja na raskrsnici Makedonske i Dečanske ulice uvođenjem takozvane ekskluzivne pešačke faze. Ta faza omogućit će pešacima da prelaze zonu raskrsnice pravolinijski i dijagonalno, dok su vozila zaustavljena na crvenom svetlosnom signalu. Istakli su govornici u Starom dvoru. Beograd je metropola u kojoj se svake godine registruje oko 50.000 novih automobila. Naša infrastruktura nije pravljena za tako veliki broj vozila, zbog čega moramo da uvodimo novine i poboljšavamo protok saobraćaja, čulo se na skupu. Sve se radi uz ozbiljne analize u koje su uključeni saobraćajni fakultet i druge ovlašćene institucije. Takođe, imaćemo i najmoderniji centar za upravljanje saobraćajem koji će biti smešten u okviru nove autobuske stanice na Novom Beogradu, najavio je Vesić. Prethodno su aktivisti inicijative Ne davimo Beograd kritikovali ukidanje pešačkih prelaza kod bioskopa Balkan i Doma vojske, nazvavši tu odluku gradskih čelnika najnovijom ludošću. Iz sekretarijata za saobraćaj su im tada odgovorili da je takva odluka opravdana najnovijom saobraćajnom studijom Saobraćajnog fakulteta u Beogradu.